Potpredsjednica vlade i ministarka građevine, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila je da je tokom primjene zakona o ozakonjenju primećen problem koji pogađa posebno male privrednike. Naime, zanatlije koje žele da ozakone svoje male radnje plaćale bi istu taksu kao i biznismeni. Upravo zbog toga lokali zanatlija i malih privrednika bit će tretirani kao proizvodni, a ne kao komercijalni objekti. Siniša Agičević, posljednji kovač u Pirotu, lokal je ozakonio pre donošenja novog zakona. Toku renoviranja, kad smo renovirali lokal, izvršili smo i tu legalizaciju, tako da uredno plaćamo ove dažbine što se tiče poreza, prireza, ovih penzijono, socijalno i tako to. Svaki mjesec, znači to redovno, 15. u mjesecu redovno izmirujemo. I to se negde kreće oko 12.000. Da li može da se zaradi i da ostane nešto za porodicu? Pa znate kako, ja leti primjera radi, znači ako nešto više zaradim, ostanem na strani da bi mogao ove zimske dane od novembra do marta i ovo, znači teško. Manje takse za radnje do 100 kvadrata platit će krojači, oštrači, bravari, kolari, opančari, potkivači, vunovlačari, cvećari, popravljači muzičkih instrumenata, tepetari, duboresci, oni koji se bave domaćom radinošću i starim zanatima. Ipak, ovi koji se bave starim zanatima kažu da ovo nije dovoljna olakšica. Ja sam ranijih godina apelovao na opštinsku vlast, bar sa nekim subvencijama, ako bi mogli da mi izađu u susret, da pomognu neki nepovratni kredit ili pak da se oslobodimo od ovih poreza i dažbine. Mislim da bi to bilo najrealnije, ali to sad izgleda da sve zavisi od države. Nove pogodnosti zakona o ozakonjenju, poznatijeg kao Zoranin zakon, počeće sa primjenom narednih dana.